U okviru priprema za predstojeću sezonu Srpske lige Grupa Vojvodina, fudbalski klubovi iz Staropazovačke opštine, fudbalski klub Omladinac i fudbalski klub Podunavac intenzivno rade na stvaranju konkurentnih timova. Oba kluba imaju ambiciozne planove i visoka očekivanja, te su preduzeli ozbiljne korake kako bi se što bolje pripremili za izazove koji ih očekuju na terenu. Omladinac je već nekoliko nedelja u punom trenažnom procesu. Klub je tokom letnjeg prelaznog roka doveo nove igrače koji bi trebali da unesu dodatan kvalitet u tim. Čuo sam sve najlepše o klubu i ambicije koje klub ima za predstojeću sezonu, što me je privuklo i prihvatio ovaj poziv. Tako da zadovoljstvom sam ovdje. Koliko ti dugo treniraš? Fudbal treniram od svoje 9. godine, sad imam 24. Tako da sam dugo u fudbalu, ceo život bukvalno. Odigrali smo dvije prijateljske utakmice, imamo još par prijateljskih, ide dobro, zadovoljni smo, kvalitetni su treninzi, sve ide po planu i programu. U mlađim selekcijama sam bio u Mladincu, posle toga sam otišao u Teleoptik, iz Teleoptika u Čukarički, iz Čukaričkog u Voždovac i onda se vratio u svoj klub u Novoj Banovci. Kakav je osjećaj da ponovo igraš na svoj klub? Pa bio je savršen, pogotovo tokom debitovanja i debitanskog gola. Šta ti očekuješ od nove sezone i kakve su pripreme? Pa pripreme su odlične, trener Đokić nas dobro priprema za narednu sezonu i mislim da bi mogli budemo pri vrhu. Trener i stručni štab ulažu značajan trud da tim bude u što boljoj fizičkoj i taktičkoj spremi za početak nove sezone. Očekuje se da će Omladinac sa svojom dobro balansiranom ekipom biti jedan od kandidata za visoke pozicije na tabeli. Bilo je odlazaka kao i svake polusezone i na kraju sezone. Opredelili smo se za malo drugačiji sistem za mlađe igrače. 7-8 mladih igrača smo doveli. U narednim danima očekujemo još 2-3 pojačanja, koje će biti stvarno prava pojačanja za ekipu i sa tim bi završili prelazni rok. Imamo odrešene ruke u radu, zajedno sa predsjednikom i sa direktorom dovodimo igrače u zajedničkom dogovoru. Da kažem da smo od prvog dana kad sam došao ovdje na istim talasnim dužinama. Fudbalski klub Podunavac ulazi u novu sezonu sa osveženim timom. Klub je prošlu sezonu završio na 9. mjestu u Srpskoj ligi Grupa Vojvodina, samo 2 mjesta iznad zone ispadanja. Iz tog razloga uprava kluba napravila je značajan pomak u pravcu podmlađivanja ekipe, dovodeći talentovane mlade igrače. Nekoliko iskusnijih igrača ostalo je u timu, što će pomoći u vođenju mlađih kolega i prenošenju iskustva na njih. Priprema teku dobro, trenira se jako, ekipa je mlada, puna ambicija. Ciljevi za predstojeću sezonu da budemo u vrhu tabele i da pokažemo svima da to što smo verovatno najmlađa ekipa da ne znači da nismo i kvalitetni isto toliko. Šta ti misliš o novim igračima koji su došli u klub? Pa momci dobro rade, pokazuju veliki potencijal, mislim da će to sve biti kako treba. Podunavac od ove sezone ima i novog trenera, poznatog po svojoj ambicioznosti i sposobnosti da iz svojih igrača izvuče maksimum. Trener je u već ranoj fazi priprema pokazao svoju posvećenost i disciplinu, postavljajući visoke standarde na treningu. Njegov pristup i rad s mladim igračima mogli bi biti ključni za razvoj tima i ostvarenje klubskih ciljeva. Fizička spremnost igrača je trenutno, da kažemo, zadovoljavajuća. 3 nedelje priprema su prošle, tako da i dalje su teške noge. Imali smo 2 pripremne utakmice gdje rezultat nije bio toliko bitan. Hteli smo da vidimo kako igrači trenutno trče i za sada smo zadovoljni generalno. A što se samog prvenstva tiče, mislim da je ovo mlada ekipa s kojom treba dosta se radi, ali da ćemo biti sa svima bar, što se kaže, da neće niko moći lako da izađe na kraj sa nama. Miloš Gradić, sportski direktor fudbalskog kluba Podunavac, izrazio je optimizam u pogledu na dolazeće sezone. Glavni cilj je da budemo stabilan srpskoligaš, da ostvarimo što bolje rezultate. Imamo novih igrača, malo smo tim podmladili i bilo je odlazaka igrača, kao i svaki prelazni rok što donosi. Kako vam se čine igrači, treneri i šta očekujete? Pa igrači su, kao što sam rekao, mladi, ostalo je 4 igrača, 5 starih ovih, ambiciozni momci koji žele da se dokazuju, žele da igraju fudbal i nadam se da će tako i nastaviti. Trener je nov? Trener je nov, Bojan Stojković.
ušao je sa PKB-om u Srpsku ligu Beograda, ambiciozan, želi da napreduje. Dok oba kluba naporno rade na svojim pripremama, predstojeća sezona obećava mnogo uzbuđenja. Biće zanimljivo vidjeti kako će se ovi timovi razvijati i takmičiti.